Arhangele Mihaile, načalniče višnje sile, tebi molbe prinosimo, skrušeno te svi molimo. Moli Boga svakda za nas, a najviše moli da pomozi svima nama, vražju silu ti pobedi, iz propasti nas izvedi. Arhangele Boži slavni, čuvaj narod pravoslavni, sačuvaj ga u sve dane, da u veri čvrsto stane. Sačuvaj ga u sve dane, da u veri čvrsto stane. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, mi danas, braće i sestre, slavimo najstarije hrišćanina u svima svetovima. Slavimo najstarije biće u svima svetovima. Slavimo najstarijeg apostola u svima svetovima. Slavimo najstarijeg evanđelista u svima svetovima. Slavimo najstarijeg ispovednika Gospoda Hrista u svima svetovima. Slavimo svetog arhistratiga Mihajla. Prvi hrišćanin u svima svetovima, on. Prvi apostol, on. Prvi evanđelist, on. Prvi ispovednik, on. Kako? Pitaćeš ti. Pitaće mnogi, tako, kada je na nebu nastao prvi ustanak među anđelima protiv Boga, protiv Gospoda Hrista, kada je svetlozarni i lučezarni prvo anđel, Lucifer, uzaželeo u svojoj ogromnoj slobodi da zameni Boga, da sam zauzme mesto Božije, tada je sveti arhistratik Mihajl stao prvi protiv njega i bezbrojne nebeske sile. Nastao je, kako se veli sa evanđelju, rat na nebu. Mihajlo i ogromna nebeska vojska udari na Denicu, na Svetonosca, na prvo anđela i na ostale anđele koji će pošli za njim. I pobedi nju, aždaju, pobedi njega, Satanu i sve njegove mračne i tamne drugove. Izbaci ih s neba i oni padoše na zemlju. Tako je završen prvi rat. Prva pobuna protiv Boga na nebu. Zato je sveti arhistratik Mihajl, najstariji hrišćanin,
Zato je on prvi hrišćanin, zato je on i prvi apostol, i prvi evanđelist, i prvi ispovednik gospoda Krista. I crkva, isto evanđelje čita svetim anđelima i svetim apostolima. Zašto? Zato Gospod je sišao s neba. Gospod Hristos doneo nam isto evanđelje, evanđelje kojim anđeli žive na nebu. Doneo nam istu istinu, večnu božansku istinu kojom anđeli žive na nebu. Doneo večnu pravdu, večnu ljubav, večni život kojim anđeli žive na nebu. Tako je Gospod blagi izjednačio nas, bedne ljude sa svetim anđeljima i arhanđeljima nebeskim. I stvorio jednu crkvu od anđele ljudi, jednu crkvu od anđele ljudi. Gle, u crkvi svi smo mi braća, u Hristu braća, braća prvo sa svetim anđeljima. To su naša bezgrešna nebeska braća. A mi, njihova zemaljska braća, koja se daju gresima. I kad je blagi Gospod sišao na ovaj svet, na zemlju, da spasava rod ljudski od greha, za njim su sišle sve nebeske sile. Pa i kuda bi nebeski vojnici, ako ne za svojim nebeskim carem. Kada je on sišao u naš zemaljski pakao, za njim su sišle i sve nebeske sile. Sišao je on Bog da pobedi Satanu, koji je razarao život ljudi na ovom svetu, grehom razarao. A greh, to je razorna sila, smrtonosna sila, sila koja odvaja od Boga, sila koja ako se zadrži u duši, ubija Boga u duši čovekovoj. Došao je blagi Gospod, a za njim prvi sveti arhistratik Mihajl kao vođa nebeskih bezbrojnih vojski. I ispunio se spasiteljima evanđelska reč, od sada se vidjeti nebo otvoreno, i anđele Božje gde si laze, k sinu čovečijem i uzlaze opet na nebo. Put između zemlje i neba je otvoren dolaskom gospoda Krista. Nema više provalije između zemlje i neba. Gospod je premostio, Gospod je načinio svojim dolaskom most između zemlje i neba, i ljude koji hoće da mu sleduju, da idu za njim verom njegovom, on preko tog mosta vodi u nebeski svet, u nebesko carstvo. To je Božji djavo neće. Ne čujte se onda što na Gospoda Hrista, to učinio iznitog Boga u svima svetovima, ustaju djavoli svuda, a najprije na zemlji, jer njima se neće da ljudi idu za Hristom. Njima se neće da ljudi pobeđuju njih pomoću Gospoda Hrista. Gle, Gospod Hristos je jači od njih kao Bog, jači on izbred njih kao senke, kao prividjenja. Sjećate se kako je evanđelju prekrinio Gospoda kada ih izgoni iz onog besomučnika da ih pošalju u svinje. Ako nas izgoniš, veleđavoli, pošli nas u svinje, samo nas ne šalju u pakao. Ako i za đavole strašan, a kao li za ljude? A oni što radi ovdje svijetu?
Oni pomoću greha, pomoću strasti, ubijaju duše ljudske. Kako pitate će ubijati duše ljudske? Pa duš ubija djavo kada je odvojio od Boga. A odvojio od Boga kako? Pomoću greha. Kada uvali čoveka u greh i vodi ga kroz greh i dugo drži u grehu, takav čovek mrtav postaje dušom za Boga. Ne osjeća Boga. Ne vidi Boga. Neće Boga. Neće Boga. Ne treba mi Bog. Gle, greh zavladao celom dušom. Uzmite srebroljubca. Uzmite judiska neotskog. Srebroljublje ušlo u dušu njegovu. Kopalo i vilo po njoj. Osvajalo polako beskrajnu dušu judinu. Tog juda se nije sav podao tome. Strašno ne grehu. I kada se na tajnoj večni pričestio svetom krvju i svetim telom gospoda Krista, veliče u evanđelju, satana uđe u njega. Sam satana uđe u njega. Kako? Na tajnoj večeri, u prisutnosti na Krista, satana ulazi u ljudu. Da, u tome je sloboda čoveka. Može hteti Boga ili ne hteti i odbaciti. Jude, svoje voljno, dobrovoljno, sam se odlučio protiv gospoda Krista. Svim bićemo ustao protiv njega. I izdao gospoda Krista. Time se ostava grijeh. Svaki grijeh. Svaki grijeh u stvari izdaje gospoda Krista. I to je moje. Jer grijeh šta je? Grijeh mi je prijateljstvo Bogu. A kad ja živim u grehu, ja sam neprijatelj gospodu Hristu. Zar nisam onda mali Juda? Ako se ne pokajam od greha, aj, sam sam postao Juda. I sudbina moje biće, u onome svetu, ravna Judinoj sudbini. Gospod je došao ovaj svet, da bar greh uništi, da to glavno oružje satanino uništi. Jer greh rađa smrt. Ta najveća dva zla u ovom svetu zemaljskom. Greh i smrt. Gospod došao da pobedi greh i smrt i pobedio. Pobedio vaskrsenjem svojim smrt tela našeg, a greh pobeđuje neprekidno. Eto, kroz veku i veku i svakome hrišćaninu. Ti veliš i misliš, nije lako početi protiv satane, protiv svih njegovih crnih vojski, ali šta su oni, brate, prema svetog angela Mihajla, on je tu, u crkvi Kristovoj, zato je tu, da nam pomaže uvek kada na nas jurišaju kroz grehe strašni crni demoni. Kako vele sveti oci, posle Hristovo vaskrsenja, đavo je postao kao krezubilav. Krezubilav. Deca se šegaju sa njim i igraju sa njim. Jer ne može ništa čoveku. Gospod pobedio smrt, osigurao čoveku besmrtan život večni. Zato mi verujemo u njega. Zato mi borimo sa njim. Zato zajedno sa svetim anđelima i arhanđelima u istoj vojsci ratujemo protiv satane, protiv svih demona ovoga sveta. Gle, nama je osiguran život večni. Kakva nas smrt telesna može uplašiti? Kakve smrti? Milioni, milijarde smrti. Šta su za nas hrišćane kada je sa nama ispred nas svetljati zrati nebeskih sila, Mihajlo i sve nebeske vojske, uvek jače od svih demona i od svih smrti. Život na zemlji, braćo, nije lak posao. Svaki čovek na zemlji, samim tim što je čovek, već je borac, ratnik, od kolenke do groba ratnik.
današnji svet bojište. Bojište na kome Satana sa svojom vojskom neprekidno juriše na svako ljudsko biće, na svako ljudsko biće, a naročito na hrišćane, jer nose Gospoda Krista u sebi. I da nije svetih anđela, da nije svetih svetih Mihajla i ostalih nebeskih sila i njihove pomoći, ko bi se održao pred strašnim demonima, pred strašnim grešima i iskušenjima? Niko! Ali eto, mi ratujemo na zemlji sa njima neprekidno. Naš rat, velite apostol Pavle, nije rat sa telom. Telo je ništa, prorazno, za čas ubiješ telo čoveku. Nego je rat naš sa duhovima zla ispod neba, sa upraviteljima tame ovoga sveta. Eto rata naše. Ko će se udržati na tom ratištu? Šta nam je potrebno? Da jačamo u Gospodu. Zato sveti apostol i poručuje hrišćanima, braćo, jačajte u Gospodu. Jačajte u sili jačine njegove. Zašto, sveti apostole? Jer mi hrišćani, mi smo neprekidni na vaši ratnici, koji se nikada ne demobilišu. Ratnici koji ratuju stalno sa demonima, sa Satanom i svima djavolima. Oni napadaju na nas grešcima, a mi se branimo našim hrišćanskim oružjem. Kakvo je to oružje? To je veliki apostol, sve oružje Božije. Sve oružje Božije. Sve što nam treba u tom ratu protiv Satane, mi smo dobili i dobijemo od Gospoda Krista. Sve oružje dobijemo od njega. U svetome krštenju dobijamo nebeske sile božanske, koje izgoni iz naše duše svaki greh, očistuju dušu i čine je čistom kao sunce. Kada čovjek odrasne, onda počinju iskušenja, onda se on opet po slobodnoj volji opredeljuje za greh, čini grehe, ali tu stoji drugo silno oružje Božije. Koje? Sveto pričešće. U svetom pričešću mi primamo vasca Gospoda Krista. Ko će njega pobediti u tebi? Ko? Kakav Satana? Kakve vojske njegove? Samo ti, hrišćanine, kad se pričestiš, živi evanđelskim životom, bori se tim greha, ne da greh vodi u tvoju dušu, ne da greh ne vlada u tvoju dušu. Ne daj se, bori se, jer si pozvan da slobodi dobrovoljno ide za Hristom. Ne primarava on tebe, ne prinudi on tebe, ide za njih. Zato ti potrebni uvek to oružje silno. I apostol sveti nabraja onda šta još spada u tlo sve oružje Božije koje mi pobedimo Satan. Vera, veli on, istina. Opašte bedra svojom istinom. Uzmite štit vere. Kacigu spasenja. Mač reči Božije. Molitvu, neprekidnu molitvu. Ljubav. Eto, braćo, sve oružja Božije. Kada na tebe navali đavo sa iskušenjima, a ti ustani na njega mačevima duhovnim, molitvom i postom. I sa vladaćeš ga i pobeđi od tebe posramni i pobeđen. Kada đavo ušeta u tvoju dušu nad kojom ti ne stražiš, ušeta mržnjom i mrzne ti obuzme dušu, tada šta ćeš ti hrišćanin da radiš? Gde ti je oružje Božije? Ljubav je evanđelska. Omrzao si nekoga. Hajde, evanđelje naređuje, voli se Bogu za njega prvo. Voli se Bogu za njega. I Bog ti duše tvoje isterati mržnju i zasaditi ljubav evanđelsku. Ili ti po slabosti svojoj nisi hteo da se boriš u tim zavisti.
Eto, zadi ušetano tvoju dušu. Našo đavo vrata, tvoje duše otvorena, i ušao u nju. I gle, zavis, zahvata tvoju dušu. I da vidiš ovome, da vidiš onome, da vidiš trećem, četvrtom, a zavis polako odvaja dušu tvoju od Boga, od Gospoda Hrista. Odvaja se više i ti ljubije djavolu. Malo nešto, mali greh, a to će otići od mene. A ne odlazi to. Jevreji su i zavisni. Ubili Gospoda Hrista, pišu. I zavisni. Ubijao, pljačkao, pohvate činio. Ljudina, ogroman telo, snaga, telesna, silna. Jednog dana, Gospod razbudi savest u njemu. I on se poče pitati, šta ja činim? Ja? Kaj dobuje? Ja upijam. Ja prevu činim. Ja nepravde bilima nanosim. Ja pljačkam. Gospode, idem tebi. Ostavi družinu i krenu u jedan pustinjski manastir. Kada dođe pred kapiju manastirsku, kapija je zatvorena. Na njoj vratar mora. Šta želiš ti da ga vratar? On reče, ja želim da postanem monah, da kajem i otkajem grehe gde stoje. Ko si ti? Ja sam Karambaška razbojnički. Karambaška razbojnički. Mojsije. Monar zatvori vrat, kapiju i ode iguman. I saopšti mu tu vez. Iguman reče, probat ćemo ga. Nećemo ga odbaciti. I to je ljudsko biće, i to je Božje biće. Ostavi ga 7 dana pred kapijom, pa ako istraje na kapiji bez hleba, bez vode, i ako i dalje bude nevaljivo da uđe, onda ga pusti 7. dana. Mojsije ostade pred zatvorenom kapijom manastirskom 7 dana. Sav u mukama. Sao u poletu ka nebu, ka Gospodu, Gospode, spasi me. I zaista jednog dana iguman iziđe, otvori mu vrata, uvede ga unutra i obavi razgovor sa njim i primi ga u manastir. Mojsije, kao novi monak, dade se na teške podvige. Ogroman post, neprekidna molitva, neprekidno bdenje, dosta si spavao, govorio je sebi. Razbojnik bivši i karam baš na Mojsije. Hajde sad da ti, nemoj spavati. Sam tvoj veliki neprijatelj. I borio se karam baš na Mojsije sa snom da ga pobedi. Uspevaj uz pomoć svoga duhovnika i uz pomoć molitva svetih otaca manastirskih. Post njega ubio je strašan. Danima nije kušao ništa. Telo moje, govori on sebi, ti koje si uživalo u raznim djelima, pićima, hajde, kaj se ispoštuj sebe. A molitve njegove, danonoćni jauk i vapaj ka Gospodu. Neprekidne molitve u crkvi, u keli, na radu. Svuda se kretao, Mojsije je po pusu svoga duhovnika neprekidno otvorio molitvu u sebi, u umu svom. To je glavni monaški posao u svijetu. Nego od krenu monaš se neprekidno moli Bogu. Tajno vrši molitve umne. Tako prođe 6 godina. Mojsije postane sjajan podvižnik Božji.
uspevaju u duhovnom životu, pobeđivaju sebi strasti, ali ni đavo nije dremao. Čekao je on trenutak da se ponovo okomi na svoga učenika i na svoga sledbenika Karantašu, Mojsija. I zapali đavo u njegovom telu strašnu pogodu. Bludne želje počne da raspinju podvižnika Mojsija. On se borio do krvavog znoja. Danju i noću postio, molio se, ispovedao se duhovniku, tražio molitve bratije, svi su se molili za njega, ali strast kao požar plamti u njemu. Jednog dana on reši da napusti manastir i krenu iz manastira. Odmahao od manastira oko 3 kilometra. U jedan put predan stade svetao mladić, anđeo njegov, kažete, kuda ćeš, Mojsije, uvide ga anđeo. Idem u svet, odgovorio on, ne mogu više da izdržim požar, mohate u sebi. Ne, ti ne treba da izdržiš sve, rečeno anđeo. Kako, ja više ne mogu da se borim, odgovorio Mojsije. Pogledaj na zapad, rečemo anđeo. Podiže oči pogleda. Šta vidiš, upita ga anđeo? Vidim nebo prekriveno demonima, crnim demonima. Vidiš šta, reče anđeo? Znaj, sve to ide pred tebe, ide na tebe. Kako da se ja odvržim pred njima? A sad, rečemo anđeo, kreni se na isto. On se okrete. Šta vidiš sada? Vidim nebo i nebesa prekrivljena anđelima Božijim. Bezbroj, mnogo veći broj anđela. Vidiš još anđel, to ide tebi u pomoć. Sve ide u tebi pomoć. Znači, reče to anđel, ti treba da se boriš. I da veruješ u pobedu, da ti Bog dati pobedu pomoć svetih anđela. Bog ti ni zato da bi ti po svojoj slobodnoj volji zaradio sebi velike nebeske vence, sjajne, najskupocenije nebeske vence, što više muka na zemlji pretrpiš radi svoje duše, radi večnog života, radi carstva nebeskog, to veći venci čekaju kao na svetu. To reče anđeo svetome Mojsiju. Mojsije se okrenu ka manastiru i vratio manastir. I od tada on se borio godinama i godinama, pobedio strast, pohote u sebi, očistio dušu svoju, srce svoje, telo svoje, savladao sve demoni stvarnih iskušenja. Kako? Uz pomoć svetih anđela, sigurno čelo koji je bio sveti atentat Mihajlo. To nam je Gospod otkrio u životu ovog velikog svetitelja za pouku svima nama. Kad god si u teškoćama, brate, kad god si u iskušenjima, u velikim mukama životnim, sjećaj toga. Đavo ne da će padne na tebe sa svih strana, ali nebeska vojska čeka, svetitelj Sveti Mihajl, da je ti zavapiš u njima, da ih pozoveš u pomoć. I doći oni svi, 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 kad je Gospod njihov došao na tebe, da spase tebe od greha, od smrti. Kako da vojska njegove dođe u pomoć, jer ti pomogne da ti pobediš sve vojske crnih demona, bile one duhovne, bile one ljudskim bićima. Da, mi hrišćani ovome svetu, mi smo od krštenja upisani u vojsku svetog arhistratiga Mihajla. Mi smo nebeski vojnici od krštenja. I onda, kroz ceo život, mi vojujemo, mi vojnikujemo, mi ratujemo toj svetoj vojsci protiv svakog zla, protiv svakog greha, protiv svakog demona u ovome svetu. Ratujemo i ne bojimo se poraza. Nema poraza za nas, samo pobeda za pobedom. Jer je ispred nas svetitelj Mihajl
a oko nas vezne nebeske sile i vojske. Eto koga mi danas slavimo. Eto našeg učnika, eto pobednika, Satane koji je Satanu bacio s neba kao munju, veri spasi nas u evanđelju. Tako će i Satan, ako tebe napadam, brati i sestro, Sveti Sati Mihajl bacio kao munju, izbasti svoje duše, još god zemi, život večni u onome svetu, a u ovome svetu radost što si Hristo, radost što si u vojsci Svetove Sati Mihajla, što si njegov vojnik. Gle, danas Sveti Sati vrši smotru nad svojom zemaljskom vojskom, vrši smotru nad nama hrišćanima. Kakav si vojnik? Jesi se naoružao sveopšte vojnije? Imaš u sebi anđelsku veru, anđelsku ljubav, anđelsku molitvu, anđelsku dobrotu, anđelski život. Sve to on gleda. Pazi, da se ne pokazaš mrzav i loš vojnik u vojsci sada da ti znači ga. Uvek naoružavaj sebe tim sveoružnim Božjim. Uvek imaj na umu da si ti vojnik nebeskog vrhovnog vojskovođe Arhisvetoga Mihajla. Za njim i sa njim samo pobeda za pobedom ide. Tako i za tobom, brate Hrišćane. Tako i za nama svima Hrišćanima. Ne bojimo se. Gospod je naš jači od svih demona i u patru i ovom zemaljskom svijetu. Jači je njegov prvi vojni, prvi Arhisvetoga, prvi vojskovođe nebeski Mihajlo, sa bezbrojnim silama nebeskim, od svih zalova sveta i svih svetova, od svih grehova, od svih smrti, jači su oni svi i mi sa njima.